Dakle, kada govorimo o ustavno-pravnom okviru i pravnim smjernicama uvođenja vanrednog stanja u državi Bosne i Hercegovine, jako je važno na samom početku naglasiti da je država nadležna za spasonosnu koordinaciju svih procesa kada govorimo o uvođenju vanrednog stanja. Ovdje ćemo nastojati da pojasnimo kako to izgleda u okviru nadležnosti države, u okviru nadležnosti entiteta, koje su to problemi i opasnosti koje mogu doći uslijed uvođenja vanrednog stanja. Međutim, ono što je jako važno da država efikasno i hitno uvede sve one vanredne mjere, naravno u skladu sa Ustavom, u skladu sa zakonom i proporcionalno u skladu sa potrebama mjera. Dakle, sa potrebama da se postigne cilj. Zašto je to važno? To je važno prije svega zbog činjenice da državni organi posjeduju tu snažniju poziciju u odnosu na sva fizička lica i u odnosu na sva privatna lica, tako da u slučaju vanrednih mjera uvijek postoji određena opasnost, jel tako, od zloupotrebe. I tu je jako važno da postoji princip proporcionalnosti koji će značiti da država tačno ide na liniji koja je potrebna, dakle da ne ide u ograničavanje prava i sloboda građana više nego što je to potrebno, ali da ne ide ni manje od onoga što je potrebno da se napravi rezultat. Državni nivo vlasti Bosni i Hercegovini, kao i svakoj drugoj državi, ima naravno prevashodan zadatak uočiti pozitivna iskustva, zagovarati i promovisati ono što jeste pozitivna iskustva u svim dijelovima države, da se ta pozitivna iskustva primjenjuju u ostalim dijelovima države. Također, zadatak državnog nivoa u tom koordinacionom procesu jeste da uoči određene nelogičnosti i određene probleme koje se dešavaju na određenim dijelovima teritorija Bosne i Hercegovine i da svojim koordinacionim kapacitetom eliminiše takve greške na drugim područjima. Također, ono što je poznato u okviru ustavno-pravnog sistema, država Bosna i Hercegovina jeste jedina nadležna da funkcionira na međunarodnom nivou sa međunarodnim partnerima, međunarodnim organizacijama, drugim državama, s obzirom je li tako da se ovdje radi o globalnom problemu, neophodno je funkcionisanje u okviru globalne mreže za dobijanje adekvatnog rezultata. Dakle, pored svih unutrašnjih napora i mjera za dobar rezultat u borbi sa globalnim problemom kakav jeste koronavirus, jeste svakako dobra koordinacija države sa međunarodnim institucijama. I tu je jako važno podsjetiti da entiteti, kantoni, kao poddržavni aranžmani, kao samo obični administrativni jedinice, nemaju nadležnosti, nemaju ovlaštenje da funkcioniraju sa međunarodnim organizacijama i u tom smislu, ako država ne djeluje adekvatno, možemo doći u situaciju da ostanemo bez kvalitetne podrške koju možemo dobiti od međunarodnih organizacija. Kada govorimo zbog čega je potrebna odluka o vanrednom stanju, zašto su nam potrebne određene zakonske i proceduralne olakšice? Naime, država i niži nivoj organiziranja u Bosni i Hercegovini, koristeći postojeća zakonska ovlaštenja i procedure, mogu da odgovore ovom izazovu do određene mjere. I onda će doći u situaciju da će određene nužne mjere izlaziti izvan zakonskih okvira. Šta to znači? To znači da ako ne dođe do izmjene tih zakonskih okvira koje može, dakle, mijenjati jedino parlament, da možemo doći u situaciju da svi oni koji budu provodili te nužne mjere koje su, dakle, provodi isključivo zbog interesa građana i da se spase životi građana, bez obzira na taj razlog, možemo doći u situaciju da to bude i završi sa epilogom mnoštva sudskih procesa. I upravo zbog toga, jer činjenica je da parlamenti zbog poznate situacije nemaju kapacitet i mogućnost da se sastaju, jako je važno da se dio takvih ovlaštenja kratkoročno, vrlo restriktivno postavljeno, dakle, samo na mjere koje se odnose na borbu protiv koronavirusa sa tačnim datumom trajanja, precizno prenesu na izvršnu vlast, na organe izvršne vlasti na svakom nivou, kako bi svaki od tih nivoa mogao da efikasno funkcionira u okviru svojih nadležnosti. Jer ono što smo malo prije rekli, dakle, da pitanje učešća entiteta, kantona i drugih administrativnih jedinica znači veliko ograničenje za Bosnu i Hercegovinu ako tu nema državnog nivoa, zbog toga što se radi o globalnom problemu, zbog toga što je pored svih unutrašnjih napora i organiziranja jako važna koordinacija, preuzmanje iskustava, znanja, logističke podrške od međunarodnih organizacija, od drugih država, što je moguće raditi i funkcionisati jedino preko državnih institucija, jer
međunarodne organizacije ne poznaju entitete, međunarodne organizacije ne poznaju kantoni, u tom smislu ne mogu funkcionirati sa njima. Ako idemo preciznije, možemo postaviti također jedno pitanje, jednu zbunjujuću situaciju. Imamo da Vijeće ministara u odnosu na entitetske vlade, u odnosu na kantonalne vlade koje su u stalnom zasjedanju, djeluje prilično pasivno. Dakle, imamo neažurne sjednice i ovo je jedno jako bitno pitanje s obzirom da su svi ti ljudi, dakle, odgovorni, dakle, prije svega predsjedavajući Vijeća ministara, preuzeli Ustavom i zakonom odgovornost da u ime svih građana rješavaju određena pitanja koja su jedino u njihovoj nadležnosti. Izostanak njihovog aktivnog djelovanja, dakle imali smo par sjednica, ali dakle se rješava vrlo neažurno, znači izostanak velike pomoći u borbi za ove pošasti. I član 15 zakona o ministarstvima i drugim organima u Bosni i Hercegovini, na primjer, jasno govori da jedino sektor za obrazovanje pri Ministarstvu civilnih poslova u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine ima nadležnost da komunicira i funkcionira sa Svjetskom zdravstvenom organizacijom. Dakle, Svjetska zdravstvena organizacija apsolutno ne poznaje entitete. Ne može sa njima funkcionirati. A kada posjetimo web stranicu konkretnoj institucije, dakle sektora za zdravstvo pri Vijeću ministara pri civilnim poslovima, vidjet ćemo da je zadnja informacija iz 28. januara 2020. godine i imajući to u vidu, jako bi bilo važno da nadležne pravosudne institucije vode računa i u slučaju potrebe, u slučaju da dođemo u situaciju da zbog propuštanja dužnog činjenja dođe do ugrožavanja zdravlja građana zbog velikih šteta za ekonomiju, što je prilično izvjesno u ovakvom načinu rada Vijeća ministara, nadležne pravosudne institucije bi obavezno trebale da izvrše sve obavezne radnje i procesuiraju sve odgovorne za takvo propuštanje dužnog činjenja koje može donijeti i doprinijeti ozbiljnom ugrožavanju zdravlja građana i privrede u Bosni i Hercegovini. Dakle, kada govorimo o uvođenju vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini, jako je važno da se posebno osvrnemo na ustavno-pravni okvir Bosne i Hercegovine i državnog nivoa. Sam pojam vanrednog stanja je neprecizno u pravnoj literaturi definisan i zbog toga je Evropski sud za ljudska prava u svojoj praksi i Evropska konvencija o ljudskim pravima naglasili da moraju postojati određeni uslovi, minimalni standardi zbog kojih bi se mogla uvesti vanredno stanje, ali tako, koje znači prebacivanje, delegiranje nadležnosti zakonodavnih organa prema izvršnoj vlasti, što može dovesti do određenih zloupotreba jer se radi o očitom, dakle, reduciranju demokratije i demokratskih kapaciteta svake države koja uvodi vanredno stanje. I to je vrlo osjetljiva situacija. Koji su tu uslovi o kojima govori Evropski sud za ljudska prava i Evropska konvencija o ljudskim pravima i slobodama? To je prije svega da se radi o opasnosti koje su izloženi i svi građani u jednoj državi. Druga stvar jeste da se radi o neposrednoj opasnosti i treća stvar jeste da se te mjere moraju provoditi kratkoročno, biti precizno definisane i da postoji princip proporcionalnosti, koje znači provođenje mjera samo onoliko koliko je potrebno da se riješi problem. Dakle, ne prelaziti i ne uzimati više ovlaštenja nego što je potrebno u odnosu na rješavanje problema. Ustav Bosne i Hercegovine direktno i eksplicitno ne govori o vanrednom stanju. Šta mi sada tu možemo raditi? Imamo tri pravna osnova zbog kojih i na osnovu kojih možemo uvesti vanredno stanje ako nadležni procijene da je to u interesu borbe sa ovim virusom i u svakoj drugoj situaciji. Prvi pravni osnov jeste činjenica da je Bosna i Hercegovina dio evropskog pravnog prostora. Da je Bosna i Hercegovina svojim ustavom inkorporirala u pravni sistem Bosne i Hercegovine Evropsku konvenciju o ljudskim pravima i Međunarodni pakt o građanskim i političkim pravima, a koji govori o mogućnosti uvođenja vanrednog stanja. Dakle, direktnom primjenom Evropske konvencije o ljudskim pravima i primjenom Međunarodnog pakta o građanskim pravima, što smo imali slučaj nedavno u susjednoj Crnoj Gori, bez obzira što nema eksplicitnog osnova u samom
ustavnom tekstu, dakle, imamo osnov jasan sa svim u međunarodnim konvencijama koji jesu dio pravnog sistema Bosne i Hercegovine. I ono što, naravno, te konvencije naglašavaju, zaštitu ljudskih prava prije svega, a tu je čitav koncept priče upravo i oprez zasnovan na tome da vanredno stanje znači i služi čovjeku, dakle, i ljudima na način da se napravi rezultat bez bilo kakvih zloupotreba. Koji je tu drugi osnov? Dakle, drugi osnov nalazimo u Zakonu o odbrani Bosne i Hercegovine. Naime, u poglavlju o prirodnim i drugim katastrofama i nesrećama u članovima 44 i 45 postoji jasan osnov za uvođenje vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini, gdje predsjedništvo Bosne i Hercegovine konsenzusom donosi odluke i zahtijeva proglašenje vanrednog stanja od parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ono što je neobično jeste da se ustavna materija reguliše zakonima. Međutim, evo, postoji taj osnov kada govorimo o drugom primjeru. Treći primjer i treći pravni osnov kada govorimo o uvođenju vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini jeste upravo izvorni Dayton. Dakle, sada možemo pozvati u pomoć izvorni Dayton koji se toliko doziva i koji u članu 3.5 koji govori o dodatnim nadležnostima daje mogućnost parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine da donese sve odluke i sve propise koji jesu neophodni za zaštitu teritorije i građana Bosne i Hercegovine. I u tom smislu sasvim je jasan pravni osnov. Ovaj tri pravna osnova je jako važno navesti zbog činjenice da, evo, državni nivo vijeća ministara nisu adekvatno odgovorili, nisu ažurno djelovali. Određena ministarstva, kao što smo mogli vidjeti u javnom prostoru, su svakako djelovala. Međutim, nama je za uspjeh potrebno djelovanje cjelokupnog sistema. Parlament se svakako ne sastaje, tako da bi bilo jako važno da u budućem periodu, ako ne dođe do skorog rješavanja ovog pitanja, da se određene nadležnosti prenesu na vijeće ministara, a na osnovu prethodno navedenih pravnih osnova i na taj način da imamo efikasan pravni sistem koji će koordinirati čitavu vanrednu situaciju u Bosnu i Hercegovinu. Ono što je pitanje sljedeće koje se nameće, šta kada država Bosna i Hercegovina uvede vanredno stanje? Šta se dešava sa vanrednim stanjem u entitetima? Da li se ta vanredna stanja ukidaju? Dakle, ne ukidaju se. Svaki nivo vlasti u Bosni i Hercegovini nastavlja da funkcionira u okviru svojih nadležnosti. Dakle, državni nivo koji uveo vanredno stanje nastavlja da funkcionira u okviru svojih nadležnosti. Entitetski nivoi nastavljaju da funkcioniraju u okviru svojih nadležnosti. I šta je jedino što se mijenja? Jedino što se mijenja jeste da entiteti sada imaju efikasnijeg partnera za koordinaciju na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine i za kvalitetniju koordinaciju i komunikaciju sa međunarodnim institucijama, jer je to jedino nadležnost države. Dakle, to je jedina razlika. Dakle, svi nivoji vlasti nastavljaju da funkcioniraju u okviru svojih nadležnosti. Ono također što je jako važno naglasiti da ne bi postojale određene političke bojazni jeste činjenica da se odlukom o prijenosu nadležnosti, kada govorimo o parlamentarnoj skupštini, na vijeće ministara, dakle, ne o prijenosu, nego o trenutnom kratkoročnom delegiranju nadležnosti sa precizno određenim mjerama koje se odnose samo na koronavirus, jako je važno da se u takvoj odluci navede da vijeće ministara sve odluke mora donositi po ovim pitanjima, po pitanju delegiranih nadležnosti, konsenzusom. Tako da je eliminisana svaka bojazan od određenih bilo kakvih političkih zloupotreba i onda tu vidimo situaciju da možemo jasno uočiti koje snage u Bosni i Hercegovini su zainteresovane da naprave određene iskorake i određenu pomoć zaista građanima kao što se predstavlja, a koje strane su zainteresovane da se pravi politizacija ili, još što je još gore, određene zloupotrebe. I upravo prema odnosu, prema uključivanju državnih institucija u ovaj proces koji su neophodne, kao što smo vidjeli iz prethodnog izlaganja, moći ćemo uočiti i prepoznati koje su to snage koje imaju upitne namjere kada govorimo o interesima građana Bosne i Hercegovine. Govoreći o delegiranju nadležnosti sa zakonodavne vlasti Bosne i Hercegovine, sa parlamentarne skupštine na vijeća ministara, može se postaviti pitanje zašto je to potrebno. Zašto ne možemo funkcionirati vijeća ministara da funkcionira u okviru svojih nadležnosti? Radi se o situaciji da u borbi sa u vanrednim situacijama postojeće zakonska ovlaštenja koja su planirana i definirana za normalne uslove,
dovešće nas u situaciju da će određene vanredne mjere značiti izlazak izvan zakonskog okvira. U slučaju da ne promijenimo taj zakonski okvir i određene rokove, a parlament ne može zasjedati, a ako vijeće ministara nema te nadležnosti, doći ćemo u situaciju da će svaka od tih vanrednih mjera biti vrlo izvjesno epilog raznih sudskih procesa. Zbog izbjegavanja takve situacije, zbog dovođenja funkcioniranja vanrednih aktivnosti u zakonske okvire, dakle privremene zakonske okvire u skladu sa trenutnim potrebama, jako je važna delegacija tih određenih nadležnosti, kao što smo rekli, na kratkoročnom nivou, na principu konsenzusa i sa restriktivno postavljenim ovlaštenjima. Složeno državno uređenje u Bosni i Hercegovini dovodi nas u situaciju da svaki nivo vlasti, dakle posebno državni i entitetski, posebno obrazložimo kada govorimo o vanrednoj situaciji, o vanrednom stanju. Bosansko-hercegovački entitet, Federacija Bosne i Hercegovine, u okviru svog ustavno-pravnog okvira, dakle, nema termin vanredno stanje. Postoji termin opasnost po zemlju. Član 4b.3.9 Ustava Federacije Bosne i Hercegovine daje mogućnost vladi Bosne i Hercegovine da donosi uredbe sa zakonskom snagom u slučaju da parlament federacije nije u stanju da se sastaje. Ako pogledamo situaciju u Bosni i Hercegovini, da li je parlament federacije sa velikim brojem svojih zastupnika u stanju da se sastaje, doćemo do jednostavnog zaključka da nije u stanju da se sastoje, tako da je očito ispunjen taj ustavni osnov kada govorimo o bosansko-hercegovačkom entitetu Federacija Bosne i Hercegovine, da vlada nastavi funkcionirati na način da donosi potrebne mjere i potrebne uredbe sa zakonskom snagom koji će omogućiti funkcioniranje u vanrednim mjerama u okviru zakona. Šta to znači? To znači da trenutne okolnosti u okviru kojih se nalazimo, zakonski okvir entitet Federacija Bosne i Hercegovine koji je planiran i predodređen za funkcioniranje u normalnim uslovima, nije planiran za vanredne uslove, može nas dovesti u situaciju da određene vanredne mjere koje su neophodne izađu izvan zakonskih okvira. Šta to znači? To znači da ćemo doći u situaciju da kao epilog takvih mjera koje su zaista bile osnovane i potrebne i vanredne, ipak imamo mnoštvo sudskih procesa. Zato je jako važno da bi se zadržalo u okviru zakonitog postupanja da postoji kapacitet koji je ustavno vrlo jasno definisan u okviru da vlada federacije donosi uredbe sa zakonskom snagom koje će omogućiti nastavak funkcioniranja i u vanrednim mjerama u zakonskim okvirima. Ono što je karakteristika vanrednih mjera u okviru entiteta federacije jeste da su vrlo ograničene, sa vrlo jasnim rokovima, da su vrlo limitirane, dakle što se tiče opsega svoga djelovanja, i da prestaje važiti nakon 30 dana. Također, parlament federacije naravno može svaku od tih mjera ukinuti, tako da kada govorimo o bosansko-hercegovačkom entitetu Federacija Bosne i Hercegovine, nema bojazni od određenih zloupotreba, jer je vrlo, Ustav federacije vrlo restriktivno postavio način korištenja i rokove korištenja vanrednih mjera i tih delegiranih nadležnosti prema izvršnoj vlasti. Kada govorimo o Ustavu bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, vanredno stanje je definisano članovima 56, 68, 70 i 81. Ono što možemo vidjeti i iščitati i što je jako važno, da i članovi 68 i član 70 vrlo jasno govori da delegirane nadležnosti koje može delegirati Narodna skupština u slučaju osnovanog vanrednog stanja i Vijeće naroda prema izvršnoj vlasti u entitetu Republika Srpska, da se delegiraju direktno predsjedniku entiteta Republika Srpska, dakle jednoj osobi, ne vladi kao kolektivnom izvršnom organu, nego predsjedniku entiteta Republika Srpska, dakle se delegiraju sve nadležnosti cjelokupne zakonodavne vlasti. Ono što je važno napomenuti, da član 68, član 70 jasno govori o ograničenju koje glasi da ne postoji mogućnost delegiranja nadležnosti koje ulaze u ovlaštenje institucija Bosne i Hercegovine i ne postoji mogućnost upotrebe vojske. Dakle, to sam Ustav entiteta Republika Srpska vrlo jasno i vrlo eksplicitno kaže. Međutim, ono što izaziva određenu zebnju i određena pitanja jeste široka ovlaštenja koje član 81 Ustava daje
predsjedniku bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska, koji daje mogućnost, dakle, da u punom kapacitetu predsjednik Republike, predsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska vrši izmjenu Ustava, ako smatra da treba, bez ikakvih posebnih obrazloženja, zakona, postavljenja u sudstvu i svim drugim institucijama koje, gdje postavljenja vrši Narodna skupština, i ne postoje tako precizni i ograničeni rokovi trajanja. Dakle, te nadležnosti nisu precizno definisane. Tu postoji jedna ozbiljna opasnost od potencijalne zloupotrebe, i druga stvar jeste da ne postoje jasni rokovi. Dakle, veže se za vanredno stanje, ali koliko o tome je li vanredno stanje ili nije vanredno stanje, odlučuje ko? Odlučuje Narodna skupština, i to može ići, dakle, ako postoji namjera zloupotrebe u nedogled. Ja se nadam da to neće biti situacija. Ono što možemo reći da jesu evropski standardi, što je juče prema jučerašnjem pisanju Guardiana posebno naglasila predsjednica Evropske komisije, osvrćući se na vanredno stanje uvedeno u Mađarskoj, gdje je rekla da vanredno stanje uvedeno u Mađarskoj ima elemente diktature, predstavlja zadnji udarac demokratije u Mađarskoj. Zašto ovo spominjem? Spominjem zbog toga što je, osvrćujući se na ustavno uređenje, na rješenje o vanrednom stanju u Mađarskoj, imamo situaciju da su glavne karakteristike zbog čega je to bilo sporno, što mjere vanrednog stanja i ovlaštenja nisu taksativno navedene i što ne postoje jasna vremenska ograničenja. Vrlo sličnu situaciju sa određenim adekvatnim demokratskim rješenjima imamo u Ustavu entiteta RS, ali, dakle, imamo i dalje ova dva problema. Dakle, neprecizno, dakle, nemamo taksativno navedene koji su tu ovlaštenja, dakle, nema nikakvog ograničenja, i druga stvar jeste da nema precizno navedenog roka. Naravno, svaka situacija i svako izlaženje izvan mjera koje znače postupanje u odnosu na bilo šta što se ne odnosi na borbu protiv koronavirusa, znači zloupotrebu, znači krivična djela, za koja se ja iskreno nadam da nećemo gledati, da će nadležni i odgovorni adekvatno se odnijeti prema tom. I u tom kontekstu imali smo dvije političke situacije u prethodnom periodu. Pri trenutku donošenja, poslanička grupa Zajedno za Bosnu i Hercegovinu, koja predstavlja Bošnjake u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska, su inicirali set zaključaka koji je trebao da doprinese borbi protiv virusa, ali koji u sebi sadržavao određene mjere u smislu nepostojanja i zabrane kontrole na liniji razgraničenja između entiteta, da postoji neometana komunikacija i mogućnost podrške povratnicima. U tom trenutku, jako nepotrebno, s jednom vrlo, vrlo lošom porukom, Narodna skupština je odbila takve zaključke koje predstavljaju samo podršku borbi protiv virusa i efikasnijoj koordinaciji i komunikaciji svih nadležnih tijela u Bosni i Hercegovini, oba entiteta i države. Međutim, evo, u današnjim vijestima smo mogli vidjeti da je bio sastanak, i kao što je prenoseno u medijima, da je uspostavljen određena saglasnost i da se neće ići prema vitalnom nacionalnom interesu, i da će sistem funkcionirati na način da će biti uvedeno vanredno stanje. Naravno, ja želim kao pravnik da naglasim da ovdje ovaj dogovor je zasnovan na riječi, a pravni osnovi i dalje stoje na onome o čemu sam malo prije govorio, dakle, da postoji ogroman kapacitet, dakle, nema ograničenja, i da se ja nadam da će rukovodioci i odgovorni u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska, zbog svih građana Bosne i Hercegovine, odgovorno se ponijeti prema ovome, zbog situacije u kojoj se sad nalazimo, da to doprinese efikasnosti, jednom efikasnom radu i efikasnom funkcioniranju, a ne bilo kakvim zloupotrebama ovakve situacije kada je život svih građana u Bosni i Hercegovini ugrožen. Dakle, jako je važno u okviru nastavka ove priče da ukažemo na određene opasnosti u uslovima reducirane demokratije. Naime, uvođenjem vanrednih mjera ulazimo u prostor reducirane demokratije. Jako je važno da svi odgovorni politički akteri, domaći politički akteri i međunarodni politički akteri jako budno prate svaku odluku koja izvršna vlast donosi u slučaju delegiranih nadležnosti u okviru vanrednog stanja. Jako je važno da i cijela javnost u Bosni i Hercegovini prati ko to i kako radi
u interesu građana i da li radi u interesu građana. Naime, kada govorimo o pravnim normama, ustavnim normama, o odlukama koje donose nadležne državne institucije, jako je važno uvijek postaviti pitanje šta to znači za život građana. Šta ti propisi i te odluke znači za realan život građana? Jako je važno podsjetiti se da te norme i te odluke nisu donesene kao zbog njih samih, dakle nisu svrha same sebi, nego te odluke postoje zbog građana, građani ne postoje zbog tih odluka. Ovo je namjerno naglašavam zbog toga što u Bosni i Hercegovini imamo stalnu i čestu zamjenu teza da ono što jeste zadatak vlasti, političkih stranaka, svih drugih političkih aktera i svih drugih organa, dakle prema Ustavu i prema pravnom sistemu, jeste da budu servis i da služe građanima. Nisu tu prema Ustavu i prema zakonu da budu vlast, nego da budu servis građanima i da odgovaraju na potrebe građana. Ovo delegiranje o kojem govorimo, nadležnosti prema izvršnoj vlasti, može donijeti efikasnost i može nam pomoći da efikasno i kvalitetnije izađemo iz ovog problema. Međutim, može doći do određenih zloupotreba, pa čak i krivičnih djela za koje se ja nadam da ih nećemo gledati. Ono što je jako važno naglasiti, dakle, da se delegirane nadležnosti ne smiju koristiti za bilo koju situaciju i bilo koju mjeru koja izlazi izvan razloga za donošenje tih vanrednih mjera, a to je, dakle, može se koristiti samo za borbu protiv pandemije. Šta ako se dogodi situacija određenih zloupotreba? Ko i kako može da reaguje? Dakle, pravosudne institucije mogu da reaguje, međutim, kada govorimo o ustavnim ovlaštenjima, jako je važno naglasiti da u vanrednoj situaciji, u vanrednim okolnostima, Ustavni sud, s obzirom na svoju prirodu i s obzirom na svoju tromost, ne bi adekvatno mogao reagovati zbog toga što bi ta reakcija bila zakašnjala. Naravno, svako narušavanje ustavnosti, svaka zloupotreba treba da ide sa zahtjevom za ocjenu ustavnosti prema Ustavnom sudu i da se to procesuira. Međutim, način rada Ustavnog suda bi nas doveo u situaciju da bi ta mjera bila zakašnjela. Zato je jako važno da u ovakvim situacijama, u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma, djeluje OHR, koji je i garant Dejtonskog mirovnog sporazuma i ima ustavno pravno ovlaštenje da prati čitavu situaciju u Bosni i Hercegovini, ima kapacitet i mogućnost da promptno i direktno reaguje i spriječi zloupotrebe koje će dovesti do dugoročnih šteta. Dakle, Ustavni sud kao zaštitnik pravne države i ustavnog sistema u Bosni i Hercegovini treba da također prati ovu situaciju, međutim, ono što je važno se podsjetiti, ne može reagovati po službenoj dužnosti, a proces putem zahtjeva za ocjenu ustavnosti koji svakako treba pokrenuti bi vjerovatno bila određena zakašnjela reakcija i u takvoj situaciji, u slučaju zloupotreba, jako je važno pozvati i OHR u skladu sa aneksom 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma i zemlje Kvinte, koji imaju odgovornost za stanje u Bosni i Hercegovini, da adekvatno reaguju. Zašto imaju odgovornost, kažemo? Oni vrlo često ili tako govore da mi sami treba da se dogovorimo. Treba podsjetiti i međunarodni faktor i javnost u Bosni i Hercegovini, da je Bosna i Hercegovina 1992. godine imala ustav zahvaljujući kojim se odbranila i u Bosni i Hercegovini i na međunarodnom planu. Imala je ustav koji je značio da nije bilo moguće napasti Bosnu i Hercegovinu iz institucija. Bilo je moguće napasti samo Bosnu i Hercegovinu iz sa brda. Dejtonski ustav, koji je prije svega nametnut, dakle, od strane međunarodnih aktera koji zbog toga imaju tu vrstu odgovornosti, nas je doveo u situaciju da je danas Bosnu i Hercegovinu moguće napasti iz institucija i zato, dakle, apsolutno ne stoji i apsolutno je neprihvatljiva teza da međunarodna zajednica nema odgovornost i nema obavezu da djeluje. Na kraju našeg izlaganja jako je važno da se osvrnemo kratko na određene najavljivane zloupotrebe i na iskustva i posmatranja na međunarodnom nivou uvođenja vanrednog stanja u ovakvim okolnostima, dakle u okolnostima pandemije. Naime, imali smo izjavu ministra zdravstva Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republika Srpska Alena Šeranića da će se vršiti prebacivanje osoba sa državljanstvom entiteta Federacija Bosne i Hercegovine sa teritorija entiteta Republika Srpska na teritoriji
entiteta Federacija Bosne i Hercegovine. Ja se iskreno nadam da je u pitanju samo to da ministar Alen Šerenić ne poznaje pravni sistem Bosne i Hercegovine i Ustav i da je ovo nesmotredna izjava. Jer ako se ne radi o nesmotrednoj izjavi, onda je to vrlo jedna opasna najava eklatantnog kršenja ljudskih prava i antiustavnog djelovanja u Bosni i Hercegovini. Nikako ne bi bilo dobro da nakon proglašenja vanrednog stanja i preuzimanja nadležnosti od strane izvršne vlasti, odnosno predsjednice Republike, da jedna ovakva izjava, jedna ovakva ideja, jedan ovakav stav ministra dobije epilog i okvire uredbe sa zakonskom snagom. To bi značilo krivično djelo, to bi značilo protuustavno djelovanje, jer državljani svakog entiteta u Bosni i Hercegovini, kako to Ustav Bosne i Hercegovine vrlo jasno definiše, istovremeno i državljane Bosne i Hercegovine. Dakle, državljani i entiteta Federacije i entiteta Republika Srpska u isto vrijeme podrazumijevaju da su i državljani Bosne i Hercegovine. Šta to znači? To znači da imaju jednaka prava na svakom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine i da se bilo državljanino entiteta Federacija ili državljan entiteta Republika Srpska ne može umanjivati niti davati bilo kakvo dodatno pravo na bilo kojem dijelu teritorije Bosne i Hercegovine. Svako drugo postupanje bi bilo krivično djelo i suprotno Ustavu Bosne i Hercegovine. Druga najavljivana stvar koja se mogla čuti u javnom prostoru, također nadam se da se radi o najavama koje neće doživjeti svoje ozbiljenje u praksi, da će biti određenih uspostavljanja kontrolnih tačaka na liniji razgraničenja između entiteta. Jedan od razloga koji smo mogli čuti u javnom prostoru da je kao zbog toga što entitet Federacija nije dovoljno sinhronizirao mjere sa entitetom Republika Srpska i tako dalje, u tome se slažemo, dakle, da nemamo sinhronizirane mjere. Zbog čega nemamo sinhronizirane mjere? Nemamo sinhronizirane mjere zbog činjenice da predsjedavajući Vijeća ministara ažurno ne radi svoj posao i da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine ne radi adekvatno svoju ulogu koordinatora u smislu sinhronizacije. Nadamo se da će ove diskusije i ove sugestije ići prema tome da će zbog interesa građana Bosne i Hercegovine, kako se predstavlja djelovanje i kako se predstavlja svaka akcija, ova sinhronizacija ići na način da bude adekvatnije i da se sinhronizira na način da dobijemo određeni efekat koji nam je potreban. Također, pored toga što bi uspostavljanje kontrolnih tačaka na liniji razgraničenja bilo protuustavno, dakle, to bi bilo potpuna pokušaj secesije, to bi bilo krivično djelo, to bi bio pokušaj potpune izmjene ustavno-pravne situacije u Bosni i Hercegovini. Tako da, nadam se također da se radilo o nesmotrenosti i o neznanju i da neće doći do takvih ostvarenja u praksi. Kada govorimo o određenim komparativnim iskustvima, ono što možemo vidjeti u svijetu da većina država ne spori potrebu uvođenja određenih efikasnijih mjera, tako da bi izvršna vlast po svojoj prirodi efikasnije djelovala i odgovarala na potrebne izazove. Međutim, sva svjetska javnost i čitav svjetski pravni sistem apsolutno stoji na stanovištu da te mjere moraju biti zasnovane prvo na uslovima vanrednog stanja, koje smo rekli opasnost za sve građane, neposredna opasnost, i da moraju biti proporcionalne, odgovarajuće potrebama da se problem riješi. Čak prema nedavnom pisanju New York Timesa imali smo priliku vidjeti da u parlamentu Velike Britanije se dešavala rasprava u kojoj je rečeno da je nakon 16. stoljeća ovo najveći prenos ovlasti sa zakonodavne na izvršnu vlast u Velikoj Britaniji. I da su to drakonske mjere i da Velika Britanija, dakle, koja je jedna od kolijevki demokratije i demokratskog sistema funkcioniranja vlasti, vrlo oprezno se odnosi prema ovome i da moraju biti mjere, dakle, vrlo restriktivno postavljene na način da se odnose samo na borbu protiv koronavirusa. Također, imali smo jučerašnje pisanje Guardiana koji jasno navodi osudu i zvaničnika iz Brisela, iz Vašingtona, onoga što se dešava u Mađarskoj i mjera koje su imale dvije glavne karakteristike koje je premijer Viktor Orban uveo, prebacivajući, dakle, vlast sa zakonodavne vlasti u Mađarskoj na premijera.
da nemaju taksativno navedene, dakle nemaju nikakvih ograničenja šta to može da radi i da nemaju vremensko ograničenje. Svi evropski zvaničnici, posebno predsjednica Evropske komisije, je jasno naglasila da vanredne mjere moraju biti striktno vezane za pitanje borbe protiv virusa i da moraju biti striktno proporcionalne cilju i da svako, da mjere koje nemaju taksativno navedena ograničenja i rokove su nedemokratske i suprotne evropskim vrijednostima. U tom smislu, ono što smo zaboravili reći kada govorimo o mjerama koje imaju određene karakteristike u entitetu ustavno-pravnog okvira u entitetu Republika Srpska, odakle mi imamo takve mjere. Zaboravili smo reći činjenicu kada su donesene te mjere koje se nalazi u ustavu, dakle u članu posebno 81 ustava entiteta Republika Srpska, te mjere su donesene i taj propis je donesen 92. godine pod diktatom danas osuđenog ratnog zločinca Radovana Karadžića. Mislim da javnost ne zna da je to vrst jedna od odredbi u ustavu entiteta Republika Srpska koji nikad nije promijenjen. Dakle, to je po diktatu danas osluženog ratnog zločinca Radovana Karadžića definisane mjere da on doslovno po principu diktature može da upravlja. Tako da, nadam se da neće doći do takvih zlopotreba. I na kraju, ovo je svakako važan podsjetnik, korisna sugestija odgovornim nosiocima vlasti u Bosni i Hercegovini da se u ovim procesima donošenja odluka, da podijeli dio odgovornosti na način da konsultuju apsolutno svu raspoloživu struku sa univerziteta u Bosni i Hercegovini. I na takav način, koliko je god moguće, umanje potencijalne štete koje će nastati ovako ili onako kratkoročno i dugoročno. Jer na takav način dijeli odgovornost pod pritiskom koji se nalazi na odgovorni u vlasti u Bosni i Hercegovini, moguće je da naprave mnoge loše poteze u najboljoj namjeri. Zbog toga je jako važno koristiti postojeće kapacitete iz oblasti i pored medicine i ekonomije i prava, da nastavnici ili tako koji se čitav život bave određenim oblastima, koji poznaju mnoga međunarodna komparativna iskustva i prakse, doprinesu koliko je moguće što kvalitetnijem radu i što kvalitetnijoj borbi protiv ove pošasti. Doktore Nedić, evo kada govorimo o vanrednim situacijama ili proglašenju vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini, na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, da li vam je poznato kada je zadnji put donešena ovakva odluka? Zadnja odluka kada govorimo o vanrednom stanju u Bosni i Hercegovini donesena je zbog agresije na Bosnu i Hercegovini. Dakle, u periodu u kojem se mi nalazimo u Bosni i Hercegovini nije bilo donošenja vanrednih mjera po ovom principu i generalno ovakva situacija je rijetko za mnoge generacije ljudi koji danas žive u Bosni i Hercegovini i upravo zbog toga, zbog te činjenice i zbog jako važne stvari koje se nalazi u vašem pitanju, dakle zbog činjenice da ne postoji adekvatno iskustvo u borbi i u radu u vanrednim situacijama, jako je važno biti oprezan, tri puta mjeriti, a jednom sjeći i konsultovati sav raspoloživi intelektualni kapacitet sa univerziteta u Bosni i Hercegovini kako bi vlasti skinule dio odgovornosti sa sebe, kako bi podijelile dio odgovornosti i na takav način koristeći raspoloživi, dakle, intelektualni kapacitet i znanja, iskustva ljudi sa univerziteta iz komparativne prakse mogli doprinijeti što kvalitetnijim rješenjima, jer upravo ta činjenica da Bosna i Hercegovina, kao i većina drugih država u svijetu, nema iskustvo funkcioniranja u vanrednim situacijama. Iako kada govorimo o Bosni i Hercegovini, agresija na Bosni i Hercegovini nije tako davno završena, je li tako? Pa građani Bosne i Hercegovine svakako da su vjerovatno psihički i na svaki drugi način spremni na vanredne situacije nego što je to slučaj sa drugim državama u kojoj nisu bili žrtve tako brutalnih agresija kao što je to slučaj sa Bosnom i Hercegovinom. Doktore Deću, kada govorimo o vanrednoj situaciji, šta biva sa policijama ili policijom i vojskom u takvim situaciji? Ko raspolaže sa policijom, ko sa vojskom? Da li u ovim vanrednim situacijama imaju neke mjere po tom pitanju? Dakle, Zakon o odbrani Bosne i Hercegovine jasno definiše nadležnosti u okviru vanrednih situacija kada govorimo o vojsci. I tu je prije svega
predsjedništvo Bosne i Hercegovine i to isključivo na principu konsenzusa i ovaj parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine koja može davati zadatke. Dakle, s obzirom na činjenicu da je upotreba vojske u svakoj situaciji u normalnim uvijek osjetljivo pitanje, tu se uvijek zadržava dakle u nadležnosti predsjedništva, a kada govorimo o entitetskim policijama, naravno nalazi se u okviru nadležnosti izvršne vlasti, odnosno ministarstava unutrašnjih poslova i funkcioniraju u okviru uslova kako nadležni organi definišu njima zadatke. Dakle, sistem, zašto postoji sistem? Sistem postoji zbog toga što se jasno mora znati ko definiše propise, ko kontroliše propise, ko provodi propise i koji su rokovi načini na koji se određene mjere provode. Dakle, tako da čitav sistem je tu vrlo jasan. Dakle, u vanrednoj situaciji svaki nivo u Bosni i Hercegovini nastavlja da funkcionira u okviru svojih nadležnosti, samo se može raditi o efikasnijem načinu funkcioniranja kada dio ovlasti se delegira. Dakle, ne prenese, nego kada se delegira kratkoročno sa precizno definisanim ovlaštenjima na određene institucije izvršne vlasti, a pitanje vojske, dakle, ostaje u nadležnosti institucije predsjedništva Bosne i Hercegovine na principu konsenzusa i parlamenta Bosne i Hercegovine. Malo pre ste govorili o ministru Šaranoću iz manje BN entiteta. Međutim, imali smo jedan detalj koji je možda promakao onako brzo. To je odluka, ja mislim, u Livnu koja je bila u kantonu koji moramo priznati kontrolišu vrla HDZ, koji su bili donijeli odluku da je zabranjen ulazak, znači striktno odluka štampana, donošena, zabranio je se ulazak građanima federacije u gradu Livno i taj gore dio. Istu smo odluku imali u prozor nedavno. Pa možete vam to kratko? Dakle, prema krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine koji su donijeli svi politički akteri u Bosni i Hercegovini, dakle predstavnici Srba i politički predstavnici Hrvata i politički predstavnici Bošnjaka, narušavanje teritorijalnog integriteta Bosne i Hercegovine jeste krivično djelo. I to je klasično protuustavno djelovanje. Takve odluke u smislu da entitetski nivo, da kantonalni nivo apsolutno izađe izvan svojih nadležnosti i da reguliše ono što jeste pitanje državnog nivoa, posebno da na određenim teritorijalnim linijama određenih administrativnih jedinica poddržavnih aranžmana, dakle entiteti i kantoni u Bosni i Hercegovini su poddržavni aranžmani. To su obične administrativne jedinice koje mogu funkcionirati samo u okviru svojih nadležnosti. Ta, ono što je bilo u kantonu 10, dakle i u prozoru, jeste prije svega nezakonito, neustavno i ono što mi je drago da su te odluke poništene. Naravno, nakon reakcije, pitanje kako je bilo da nije bilo adekvatne reakcije, da li je to bilo ispitivanje određenog pulsa nadležnih institucija, pa i same međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, koji su vrlo jasno stali na tom principu. Generalno u Bosni i Hercegovini ono što je interes svih građana uklapa se u univerzalne pravne principe u čitavom svijetu, a to je pravna država. Međunarodna zajednica, trebamo to zapamtiti, nestaje uz pravne principe samo zbog toga što ima određene moralne vrijednosti. Naravno, ne sporim da postoje moralne vrijednosti, ali to je prije svega zbog jasnog interesa i zato što se radi o inteligentnom pristupu da bez pravne države nema sistema kakvog moderna civilizacija poznaje i to bi značilo apsolutno urušavanje čitavog društvenog, pravnog i ekonomskog sistema i blagostanja u kojem živi moderna civilizacija. Isključivo iz tog razloga pravna država je nešto što je zaštita svim građanima, a naravno i teritorijalnom integritetu Bosne i kontinuitetu Bosne i Hercegovine. Čović i njegov HDZ i Milorad Dodik sa SNSD-om, a to vidimo iz ovih primjera koje smo sad spominjali, očito ne spavaju, nisu baš zanemarili ono što je bilo prije korone. Očito imaju pokušaj sondi, pokušaj ubacivanja, testiranja pulsa, kao što ste rekli. Da li mislite da u ovom vremenu, teškom vremenu za sve nas u Bosni i Hercegovini, kao u svijetu, da li postoje ipak ta neka politička
prebranja koja nisu zamrla dolaskom vanrednog stanja? Dakle, vanredno stanje u jednoj državi ne znači da ostali procesi prestaju da se dešavaju. I od situacije i ambijenta gdje vidimo da predsjedavajući vijeća ministara koji dolazi iz reda SNSD-a apsolutno neažurno funkcionira i ne aktivira u svim kapacitetima u koje to vijeće ministara ima. Zatim imamo situaciju, jel tako, da smo imali mnogo spornih situacija u procesu donošenja odluke o vanrednom stanju entiteta Republika Srpska. Imali smo situaciju da zajedničkog sastanka nekih kantona gdje HDZ ima većinu, pa i čak odluke, jel tako, kantona 10, da zabranjuje ulazak, dakle, doslovno pokušaj uspostavljanja određenih graničnih linija, što je krivično djelo i što je nezakonito. To su sve stvari koje nam jasno govori o jednoj problematičnoj i žalosnoj činjenici koje je jako važno plasirati u javni prostor. To nije interes ni Srba ni Hrvata, onako kako to predstavljaju politički predstavnici Srba i Hrvata. Zbog jedne jasnije činjenice što međunarodna zajednica, što ustavno-pravni sistem Bosne i Hercegovine omogućava efikasno funkcioniranje države jedino kada se ponašamo u skladu sa ustavom, u skladu sa međunarodnim principom, u skladu sa evropskim vrijednostima i evropskim standardima. Sve ostalo znači nefunkcionalnu državu. Šta to znači? To znači nefunkcionalna država, znači štetu za građane. Zbog čega postoje te institucije, zbog čega postoji HDZ, zbog čega postoji SNSD, oni bi morali da postoje isključivo zbog interesa građana Bosne i Hercegovine. Ovakvo ponašanje u smislu neažurnog rada vijeća ministara, u smislu tako neozbiljnih odluka kantona 10, određenih spornih situacija, izjava ministra Šerenića o entitetu Republika Srpska, govore da ti politički predstavnici ne funkcioniraju na način kako to Ustav i zakon propisuje, a to je u interesu građana. Što je najvažnije ključno pitanje, jer imamo svu prezentaciju svih aktivnosti da se sve to radi zbog interesa građana. To nije interes građana. Jer sama činjenica da postoji veliki otpor SNSD-a i HDZ-a prema priči o građanskoj državi govori nam o tome da oni ne rade u interesu građana. Kako, šta, na čemu temeljim ovu izjavu? Ovu izjavu temeljim na sljedećem. Šta znači građanska država u Bosni i Hercegovini? Da li to zagovaraju Bošnjaci? Čitavo vrijeme i uporno se zapostavlja da je zadnja tri izvještaja Evropske komisije za Bosnu i Hercegovini naglašeno da se traži dakle, Evropska komisija, ne Bošnjaci, Evropska komisija traži uspostavljanje građanske države. Šta znači građanska država? Građanska država znači to da ja kao Bošnjak, musliman, ne mogu ostvariti nikako dodatno pravo u odnosu na bilo koga u Bosni i Hercegovini, niti bilo ko drugi da može ostvariti ikakvo dodatno pravo u odnosu na mene, dakle, da smo svi jednaki u pravima. Šta građani misli, i Hrvati, i Srbi, i Bošnjaci, o građanskoj državi? Oni to jasno pokazuju, dakle, ne pričaju o tome, to jasno pokazuju. Gdje idu građani Bosne i Hercegovine? Hiljadama njih. Idu prema zapadnoevropskim državama. Kakvo je to uređenje? To je uređenje, to su građanske demokratije. Dakle, državljani Bosne i Hercegovine, i Srbi, i Hrvati, i Bošnjaci, jasno pokazuju da žele pravnu državu, koja znači građansku državu, jedan kvalitetan sistem, a to je apsolutno u suprotnosti od onoga što govore politički predstavnici i HDZ i SNSD. Dakle, tu nije interes Srba i Hrvata, takvo djelovanje, ni naravno Bošnjaka. Interes svih građana u Bosni i Hercegovini jeste pravna država, pravni sistem, efikasnost i kvalitet koji će doprinijeti boljem standardu života građana, zbog čega političke stranke i organizacija države postoji i organizacija države ne postoji da bi neko upravljao ili nama ovdje, jel tako, izigravao određenu vlast. Ipak, trebala se država i sudstvo Bosne i Hercegovine, kada provođe ovo sve, sjetiti ovih detalja? Ono što želim da naglasim, da nadležne pravosudne institucije moraju ažurno voditi računa o djelovanju svih odgovornih dužnosnika u Bosni i Hercegovini. Zbog čega? Zbog toga što je svaki dužnosnik u Bosni i Hercegovini preuzimanjem svoje političke pozicije, koji je dobio, dakle, putem demokratskih izbora i putem direktno ili indirektnim izborom,
došao u situaciju da je sam svojom voljom preuzeo određene obaveze i dužnosti koje su definisane i Ustavom i zakonom. Neizvršavanje bilo koje nadležnosti u okviru preuzetih obaveza i dužnosti bilo kojeg dužnosnika u Bosni i Hercegovini znači mogućnost propuštanja dužnog činjenja koje može ugroziti, ozbiljno ugroziti i zdravlje građana i privredu Bosne i Hercegovine i sigurnost građana Bosne i Hercegovine. Samim tim imamo dakle jasna krivična djela o kojima nadležne pravosudne institucije, ja ih pozivam da rade svoj posao. Ako ne žele da rade svoj posao nadležni tužioci, onda treba da daju ostavke, da prepuste da to radi neko drugi ko će raditi svoj posao na način koji će biti odgovoran prema građanima Bosne i Hercegovine, prema budućim generacijama u Bosni i Hercegovini, i da se procesuira svako propuštanje dužnog činjenja u odnosu kada govorimo o odgovornim zvaničnicima u Bosni i Hercegovini, jer narod Bosne i Hercegovine putem poreza jako izdašno plaća sve te dužnostnike u Bosni i Hercegovini. Doktore Dedić, hvala lijepo što ste nam zemljali. Hvala vam.